Dobar dan, gledate vesti. Na pruzi u blizini Niša, gde rano jutro se iskliznulo 5 vagon cisterni tovarenih fosfornom kiselinom, nije došlo do curenja i nema nikakve opasnosti po ljude, izjavio je direktor sektora za saobraćajne poslove i infrastrukturi Železnice Srbije Dejan Đorđević. Očekuje se da će saobraćaj na tom delu pruge ponovo biti uspostavljen u naredna 24 sata. Splitska policija privela je jutro trojicu muškaraca koji se dovode u vezu sa napadom na vaterpoliste Crvene zvezde na Splitskoj rivi, a kod jednog od njih pronađen je i ukradeni dres. Za jednim muškarcem se još traga, prenosi Dalmatinski portal. Igrači Crvene zvezde stigli su rano jutros u Beograd, a direktor tog vaterpolo kluba najavio je za sutra u podne konferenciju za novinare. Ministarstvo spoljnih poslova pripremilo je i uručit će protest Hrvatskoj zbog incidenta u Splitu, poručio je Dačić. A predsjednik Vučić najavio je da će vlada Srbije u četvrtak doneti odluku o vraćanju subvencija na gorivo za poljoprivrednike. Predsjednik je, obraćajući se građanima Vršca, obećao da će državu u narednom periodu još više podržavati sektor agrara i ulaganje u poljoprivredu. Bio ovo pregled najvažnijih vesti. Hvala na pažnji.